Strašo mesec je! Ej, posla sam ti nešto. Buga, buga! Sine, zove policiju, zove ju odmah. Ali mama, strašo mesec je! Pravo si. Izvoli. Bako, strašo mesec je! Strašo mesec je! Ćao! Ej, klinci, hoćete malo slatkiša? Naravno! Strašno mesec je! Da jeste! Hajde da gledamo horror film! Buga! Buga! Ajde idemo na groblje! Strašo mesec je! Ajde zezemo nekog! Strašo mesec je! Ajde igramo neki horor. Buga, buga! Ajde da idemo dole! Deco, sad je novembar. Božićni strašo mesec! Buga, buga! Uprepusti se!